Na 15 kulturno-historijskih spomenika u Novom Pazaru postavljeni su QR kodovi. Iz turističke organizacije kazali da je njihov projekat digitalna prezentacija spomeničkog naslijeđa kroz kreaciju QR kodova sa više od pola miliona dinara podržalo Ministarstvo kulture, te da su efekti odmah postali vidljivi kroz povećan broj posetilaca na sajtu. Celokupni projekat je tekao u nekoliko faza. Prva faza je bila da smo mi održali niz sastanaka sa predstavnicima islamske zajednice i Srpske pravoslavne crkve, kao i nadležnim ustanovama, najvažniji pod čijim su protektoratom najvažniji kulturno-istorijski spomenici u Novom Pazaru. Prvi korak ka popularizaciji sajta jedan je u nizu planiranih komponenti vezanih za digitalizaciju turističke ponude Novog Pazara. QR kodovi podrazumevaju u stvari tu preteču digitalnog turističkog vodiča, da svaki turista koji dođe na određeni lokalitet, odnosno na određenu destinaciju, može bez vodiča, odnosno bez ikog da mu objasni gde se nalazi, da skenira QR kod, on ga vodi do sajta turističke organizacije gde je sve lepo napisano i u stvari gde se može informisati o kulturno-istorijskom spomeniku pored kog se nalazi. Dodala da je važno svakom turisti dati tačnu i preciznu informaciju o mjestu koje obilazi. Novi Pazar je bogat i bogat velikim brojem i islamskih spomenika kulture i kulturno-istorijskih spomenika koji su na UNESCO-voj listi svjetske kulturne baštine, tako da je ovaj projekat veoma doprineo razvoju turizma u Novom Pazaru. QR kodovi postavljeni su na manastirima Sopoćani i Đurđevi stupovi, Petrovoj i crkvi Svetog Nikole, Starom gradu Rasu, zgradi Mitropolije, Novopazarskoj tvrđavi, Kuli Motrilji, Gazi Isebegovom hamamu, Novopazarskoj banji, Altun Alem džamiji, Arab džamiji, Lejlek džamiji i zgradi Muzeja Ras u Novom Pazaru.